U planinu se ne smije poći bez iskustva. Neiskusan planinar mora se priključiti onim iskusnijim. A ima li bliže planinarskog društva od Belvedera Biograd? Planinarsko društvo Belveder osnovano je 31. ožujka 2007. Registrirani su član Hrvatskog planinarskog saveza, a na svom popisu broje 60 članova. To je samo ukratko o ovom društvu zaljubljenika u prirodu, čuvara našeg okoliša. Planinarsko društvo Belveder u pregovorima je za preuzimanje na upravljanje planinarskog skloništa na Vlaškom gradu od planinarskog društva Paklenica, što će uvelike pomoći u populariziranju ovog hobija. Nebrojeno je aktivnosti u kojima je ovo društvo inicijator ili samo sudionik. Međutim, posljednja, ali nikako zadnja, zaslužuje sve pohvale. Akcija Daj pet za Vukovar, povodom obilježavanja 23-godišnjice stradavanja grada Vukovara. Nekolicina članova planinarskog društva Belveder iz Biograda, a ujedno i dragovoljci Domovinskog rata, odlučila je taj tragični događaj obilježiti velikim pješačkim mimohodom od Biograda do Vukovara. U svoj su pothvat uključili brojne škole, od Škabrnje, Kruševa, preko Gračaca, Hrvatske Kostajnice i Vinkovaca do Vukovara, želeći iskazati ohrabrenje učenika koji su svojim otiskom dlana jasno poručili: mi nismo zaboravili. Treba li hodati sa štapovima ili bez njih? I tko je najsimpatičniji domar u Hrvatskoj? Na sva i slična pitanja odgovor znaju dobitnici godišnje nagrade grada Biograda, Planinarsko društvo Belveder.